Znači, prijavljeni diskutant je poslanik Admir Radrović, a neka se pripremi Oskar Huter. Izvolite, gospodine Radroviću. Hvala, predsedavajući. Uvažene koleginice i kolege, uvaženi ministre sa saradnicima, uvaženi građani. Danas raspravljamo o predlogu zakona o elektronskim komunikacijama, čiji je cilj usaglašavanje našeg zakonodavnog okvira sa regulativom Evropske unije, naročito sa direktivom o Evropskom elektronskom komunikacijonom kodu, kao i sa drugim relevantnim direktivama iz ove oblasti. Iako je ovo korak naprijed u procesu evropske integracije Crne Gore, usvajanje ovog zakona takođe predstavlja i važan korak ka modernizaciji sektora elektronskih komunikacija i približavanju evropskim standardima, što ima brojne pozitivne, ali i neke izazovne aspekte. Predlog zakona je usklađen sa direktivom 2018/1972 i drugim relevantnim evropskim zakonima. Time Crna Gora ne samo da harmonizuje svoj pravni okvir, već i pokazuje volju da bude dio zajedničkog digitalnog tržišta Evropske unije. Ovaj korak je važan signal naše spremnosti da pratimo savremene trendove i osiguramo konkurentnost u okviru šire Evropske zajednice. Zakon omogućava pospješivanje razvoja mreža velikih brzina, što će značajno unaprijediti dostupnost interneta i drugih digitalnih usluga. To je ključno za posticanje privrednog rasta i ravnomjernog razvoja, posebno u manje razvijenim područjima naše zemlje, čime doprinosimo izgradnji ravnopravnih društva. Predložene mjere jačaju sigurnost elektronskih komunikacionih mreža, što je od posebnog značaja u današnjem digitalnom okruženju. Sigurne mreže su temelj za pružanje usluga koje koriste građani i preduzeća, čime se unapređuje povjerenje u ove sisteme i osnažuje digitalna ekonomija. Ovim zakonom se dodatno osnažuju prava korisnika elektronskih komunikacija, osiguravajući univerzalne usluge za sve građane. Povećava se transparentnost tržišta, što pozitivno utiče na konkurenciju i kvalitet usluga. Pored ovih koristi za naše društvo, ovde moram istaći i određene izazove s kojima se možemo potencijalno suočiti nakon usvajanja ovog zakona. Iako je usklađivanje s evropskim standardima nužno, postoji bojazan da bi dodatni regulatorni zahtevi mogli stvoriti izazove za mala i srednja preduzeća koja posluju u sektoru telekomunikacija. Neophodno je osigurati da regulativa ne predstavlja preveliko opterećenje, već da bude podrška daljem razvoju tržišta. Razvoj mreža velikih brzina zahtijeva značajna finansijska ulaganja, koja manji telekomunikacioni operateri možda neće moći lako da podnesu. Ovaj izazov može uticati na konkurenciju i dovesti do rasta cijena usluga, što bi na kraju moglo biti na štetu krajnjih korisnika. Iako zakon donosi značajne unapređenja, njegova implementacija mora biti efikasna i pravovremena. U prošlosti smo svjedočili situacijama gdje su zakoni bili formalno dobri, ali je njihova primjena bila spora i neadekvatna. Moramo se pobrinuti da ovaj zakon ne ostane samo mrtvo slovo na papiru. Predloženi tekst zakona o elektronskim komunikacijama predstavlja značajan iskorak ka modernizaciji Crne Gore i usklađivanju s evropskim standardima. Donosi brojne koristi za društvo, od razvoja infrastrukture do jačanja sigurnosti i prava korisnika. Ipak moramo biti svjesni i izazova koje nosi kako bismo i na vrijeme prepoznali i odgovarajuće reagovali. Klub Bošnjačke stranke će glasati za predloženi zakon, kao što smo i u prethodnom periodu radili, kada se usvajanje zakonskih rješenja direktno odnosi na naš dalji put ka Evropskoj uniji. Sve ono što doprinosi tom cilju naše države imaće podršku od Bošnjačke stranke. Ali želim da naglasim da ćemo takođe pažljivo pratiti njegovu primjenu, kao i podršku malim učesnicima na tržištu, kako bismo svi zajedno doprinijeli boljitku našeg društva. Zahvaljujem na pažnju. Hvala, poslaniče Adrović.